Gotovo svakog dana na terenima fudbalskog kluba Radnički trenira oko 400 mladih fudbalera. Oni predstavljaju budućnost najtrofejnijeg obrenovačkog fudbalskog kluba. Pored seniorske ekipe, fudbalski klub Radničkog iz Obrenovca ima još 10 generacija. Vidite i sami da i na terenu sa veštačkom travom i na terenu sa prirodnom travom vrvi sve od dece. Tih 10 generacija kada imaju treninge, treniraju dva puta dnevno, znači pre i popodne, pogotovo sad kad krene školska godina, onda je od zavisnosti obaveza u školi. U tih 10 generacija decu trenira 20 trenera. Sa decom rođenom 2008. godine sa 32 mlada igrača radi Aleksandar Stankovac. Kako kaže ovaj trener, veliko je zadovoljstvo raditi sa njima jer su talentovani, ali i puni entuzijazma. Generacija je imala jedan lep rezultat, osvojili smo zimsku ligu u Surčinu. Taj neki uspeh je otprilike malo zaintrigirao roditelje i decu. Generacija je kompaktna, igramo jako značajnu ulogu u ligi, kvalitetnoj ligi Fudbal Saveza Beograda, to je nezvanična liga, ali da igraju Rad, Zvezda, Partizan, baš smo ravnopravna rival na svakoj toj utakmici. Još uvek nam turniri ne idu od ruke, nikako da prođemo tu grupu, deca imaju to neiskustvo igranja turnira, ali ja mislim da će ova generacija uz 2007. 2009. godište biti, mislim, ne da će biti, nego je to jedan užasno veliki potencijal fudbalskog kluba Radnički. I omladinci Radničkog su stasali u odlični igrače koji predstavljaju uzdanicu kluba sa Vašarišta. Prošlu godinu smo završili na nekom zadovoljavajućem mestu za nas. Opstali smo, to je bio cilj, izbacili smo dva ili tri igrača za prvi tim, što je prevashodni cilj fudbalskog kluba Radnički, da daje šansu mlađim igračima, da ih forsiramo, da imamo mladu ekipu u prvom timu. Što se tiče ove sezone, spremni smo, čekamo sezonu, ali imali smo taj peh da su nam prva dva kola odložena, tako da ih nismo igrali, malo zaostajemo za drugim ekipama što se tiče ritma, ali radimo vredno i mislim da neće biti nekih problema kada prođemo dve, tri utakmice, prva dva, tri kola, tako da eto, u svakom slučaju drago mi što radim sa ovim momcima, vredni su momci, nema nas previše, ali svako daje zaista svoj maksimum. Na nedavno održanom turniru Nove Nade u Zvečkoj učešće su uzele tri ekipe ovog kluba i imale su zapažene rezultate. Generacija rođena 2007. godine osvojila je prvo mesto, a devetogodišnji Aljoša Isejlović poneo je titulu najboljeg igrača na turniru. Osvojio sam pehar za najboljeg igrača, utakmice su bile teške, ali smo se trudili i pobeđivali, ali smo neke izgubili. Treniramo od pete godine, pa ne znam, nekako sam gledao sve sportove na televiziji, ali mi se najviše svidao fudbal. Da li ćeš se baviti fudbalom kada porasteš? Hoću. Igra u klubu? U Partizanu. Ovom klubu neophodna je pomoć kako bi se dalje razvijao i napredovao. Bez podrške opštine nema ništa. Program Eko Dinara je mnogo jedan dobar program. Kamo sreći da i u drugim opštinama to sagledaju da vide. Znači, maksimalnu podršku opštine Obrenovca imamo. Ovde u klubu se dosta u poslednje vreme angažao gospodin Cvetanović Ljubomir, direktor mlađih generacija. Uspeo je da za sve generacije nabavi novu sportsku opremu i te generacije će se na svim zvaničnim takmičenjima takmičiti u novoj sportskoj opremi. Prema rečima sekretara kluba, fudbalski klub Radnički ima izuzetnu saradnju i sa školama fudbala Obrenovac 1905 i Budućnost iz Zvečke.